Nismo je priveli kraju. Ubrzanje procesa izgradnje autoputa Sarajevo-Beograd bila je tema sastanka jučer nadležnih na državnom i entitetskim nivoima, te Brčko distrikta. Zaključeno je da se u što skorije vrijeme razmotre moguće varijante i odredi trasa autoceste kroz našu zemlju. Rješavanje problema odabira trase autoputa Sarajevo-Beograda, koji bi jednim dijelom trebalo da prolazi i kroz Brčko distrikt i njegova realizacija, tema je o kojoj je državni ministar komunikacija i prometa razgovarao s domaćim i međunarodnim zvaničnicima. Brčko distrikt je od strane svog zavoda za projektovanje i izgradnju dobio nekih 5 ili 6 varijanti trase autoputa i predložio je jednu od razmatranih varijanti. Međutim, predstavnici vlasti Brčkog distrikta nisu se usaglasili oko predložene varijante. Planskom dokumentacijom dužina autoputa kroz Brčko distrikt je negdje oko 31 km, a sve ove druge varijante koje su razmatrane i predložene od strane zavoda su dužine 53-54 km. O predloženim varijantama iznesena su različita mišljenja. Jedno od njih je da se angažira nezavisna referentna kuća koja je već radila na rješenjima definiranja trase, za razliku od zavoda koji nema iskustva, ali kako kaže ministar, ne treba zanemariti njihovu stručnost. I sa stanovišta finansiranja trase kroz Brčko distrikt velika je razlika u dionici od 30 ili 50 i nešto kilometara. Naravno, nisu samo kriterijumi visina finansijskih sredstava, tu su i drugi kriterijumi, a to su naseljena mjesta, mogućnost eksproprijacije, zatim širenje grada. Druga predložena varijanta jest da se uradi revizija predloženih varijantnih rješenja trasa autoputa kroz Brčko distrikt, u koju bi se uključili eksperti i predstavnici autocesta iz oba entiteta, kako bi sagledali sva predložena rješenja. Dok za Bijeljina Brčko plus distrikt Brčko, cilj nam je da u dogovoru sa kolegama iz Brčkog distrikta i federacije nađemo model da objedinimo to kroz zajedničko finansiranje i samim tim zajedničku izgradnju i u budućnosti zajedničko održavanje i upravljanje autoputa. Konačna odluka o izboru trase autoputa kroz Brčko distrikt pripada distriktu, a pitanje finansiranja će biti razmotreno, kazao je ministar Mitrović. Istakao je da postoji zainteresiranost i Federacije Republike Srpske za finansiranje ovog dijela autoputa, jer Republika Srpska ima interes da poveže Vukosavlje i Brčko s Biljinom i Račom, te isto tako da poveže Raču, Biljinu i Brčko s Tuzlom i Zavidovićima, kao i s koridorom 5C i Sarajevom, što je dio sporazuma potpisan s Turskom. Naš naredni gost je profesor dr. Osman Lindov sa Saobraćajnog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Bankice, vama i gledaocima, slušaocima TVSA. Profesor Lindov, zar nisu se zvaničnici već nekoliko puta dogovarali oko trase i dogovorili se da se trebaju dogovoriti kuda će trasa proći? Ishod ovog sastanka, čini mi se, i nakon niza godina i mjeseci je opet isti. Trebaju se dogovoriti oko trase, a nisu se dogovorili. Rezultat suma sumara nula. Konačno, nakon 3 godine. Ovo je nakon 3 godine od prve nekakve verzije. A i tad sam rekao, prije 3 godine kad se dogovaralo o ovi nekakvi putni pravci, odnosno autoputevi okolo ili naokolo i tako dalje, da ovo nije dobar put kako bi se trebalo rješavati i zemlja Bosna i Hercegovina i zemlja Srbija, da se trebaju vezati, ali to postoji put koji znaju put, znači od tih studija koje je trebalo istražiti, pa prostornih planova koje je to trebalo uvrstiti i danas da se krenulo tako, a ne da shodamo po šumama i gorama i vodama nekakve da gledamo, to tako se ne pravi autoputevi, iako je politika to dogovorila. Međutim, ono što bi struka trebala reći u ove protekle 3 godine, da se to uvrsti u prostorne planove i danas ne bi imali mi problema ni sa distriktom Brčkom, ni federacijom, ni entitetom RS-a, ni bilo kime, da je to uvršteno i svakako i u prostorne planove Srbije i da je taj autoput ušao u tokom kapaciteta. Ono što je trenutno ušlo je koridor 5C. Nažalost, da smo mi njega zaboravili u ovoj priči, svila i odžak nam visi u zraku već također 2 godine. Ne spajamo ga sa Dobojem i Žepčem u onom kapacitetu kojeg trebamo da spajamo i onda se mi igramo sa nekakvim drugim
kao da su to nekakve regionale, to su autoputevi i to moramo shvatiti da ne pravimo greške, ali nažalost, evo da posle 3 godine nije se slušala struka, nije se čulo razum koji su govorili ljudi, imamo mi daleko veći prioriteta, da pravit ćemo vezivanje, da nam bude PGDS, odnosno obim saobraćaja, obim kretanja, bude mjera u tom nekakvom planiranju, novih saobraćajnica dok nismo izgradili postojeće. Nažalost, evo, došli smo da, evo da ja komentarišem opet posle 3 godine kod vas i komentarišit ću vjerovatno i za 3 godine ćemo se vidjeti ovdje. Mislite da neće biti pomak? Hoće biti pomak u onom kapacitetu jer znate, Srbija je svoj dio odrađuje u tom dijelu. Ja sam prolazio i koji god prolazio u tom dijelu oko Bijeljine, Rače, Vese grade. Turska kompanija radi taj dio autoputa koji trebamo da prihvatimo. Međutim, ovdje mi nismo proveli sve što trebamo provesti i nažalost da će tako i ostati u narednom periodu. Ako ne shvatimo dakle, trebamo se vratiti na početak i poreda stvari šta bi to mi trebali uraditi da ne bi bilo trzavica sutra bilo kojeg ni lokalne zajednice, ni entiteta, ni distrikta, da se ta trasa utvrdi kroz prostorne plane i uđe ono i onda će onda je čista situacija. Trenutno nemamo čistu situaciju. Da li mislite da ovdje svako ganja politički i otprilike svoje interese? Ma ovdje nema. Mislim da svodimo sve po to, ali nije to. Problem je struka i nepitanje ljudi koji ovo razumiju. Što ja sad govorim, ima ljudi u Bosni i Hercegovini itekako stručni koji razumiju šta to treba uraditi na autoputu Sarajevo-Beograd i na koridoru 5C, kako ga ubrzati i tako dalje. Međutim, njihov glas se, mislim, da se vrlo malo sluša ili čuje ih loče, da je onda najlakše prebaziti to politika neće. Nije u pitanju ovdje politika, nego je nešto drugo. Da li već ima i postoji bilo kakav prostorni plan uređenja autoputa u ovom dijelu od Sarajeva, dakle, prema Bijeljini i Rači? Nema na području, i ne postoji ni na području jednom entitetu, postoji prostorni plan usvojen na području federacije, ima prostorni plan posebno područja u trasi koridora 5C, ima prostorni plan Republike Srpske koji ne predviđa ovaj dio trasu koju sad mi razgovaramo ili petljamo da razgovaramo ili negdje dole i negdje gore. Znači, postoje prostorni planovi, ali trenutno nemamo provedenu trasu autoputa Sarajevo-Beograd. Ni gore, a da kažemo sjeveroistok ili dole, šta je već ovo preko Višegrada ili Goražda ili ne znam kud već se planira. Ovo je dole sad i zaboravljena ili tako dalje, zato što nemamo prometa u tom dijelu. Nemamo, znači, na jednom entitetu i plus i distrikt Brčko. Jer jednostavno sad dolazi zahtjev od distrikta Brčko, nećemo mi sad 30, hoćemo mi sad 50. To je izrečeno juče od predstavnika distrikta Brčko. Ne znam zašto, ali je to sve posljedica zato što neko je preskočio u planiranju, u nekakvim stvarima koje su uobičajene, koje je, i ovo je zemlja od zakona i postoje svoj zakon, da su oni nisu baš bajni snjanje, trebaju mijenjati, ali postoje i oni trebaju se poštovati i na entitetu distrikta Brčko i na kantonu Sarajevo. Evo ja, mogu li vas sad pitati kao stručnjaka, profesore? Kuda bi trebao da ide autoput od Sarajeva da bi se spojio tu odakle ga Srbija već radi? Odvoja koridora 5C, to je struka davno rekla, da bi se trebalo ograditi od Žepča preko Zavidevića na Tuzlu, Bijeljinu ići prema Beogradu. To bi trasa koja je isplativa, koju bi mogli građani... Najkraća, ili tako? Nije baš najkraća, ali je trasa sa kojom bi mogli sad na dobar način sa razvojem koridora 5C tim odvojka zadovoljiti sve potrebe i našu komunikaciju sa Srbijom i koji bi mogla taj put sebe sam otplaćivati. Znači, isplativ bi bio, znači, isplativ ekonomski. I održiv. Ovo sve ostalo nije održivo. Po meni, ali ko sam ja da sad sudim nekome. Ko ste kad ste vi eminentni profesor sa univerziteta, upravo iz ove struke? Je li vas ikad iko kontaktirao, profesor? Ne, čak sam se ja nudio. Jedino što mi je preostalo da nekakvim svojim kroz udruženje inženjera saobraćaja koje okuplja 3000 ljudi da nekako komentariše pa mi tamo malo napadaju, ali ja ću nastaviti svoj posao na tome jer to je moja zadaća kao nastavnika ili stručnjaka iz oblasti saobraćaja i transporta i tako se smatram i ne samo na prostoru Bosne i Hercegovine nego malo više. Profesore, da se spustimo sad malo niže na nivo kantona Sarajevo. Vlada kantona Sarajevo objavila je da poslije njihovog mandata se građani neće stidjeti više javnog gradskog prevoza.
A što hoćete sad od mene? Da iskomentarišete to. Nije. Smatrate li da je moguće da gradski prevoz bude na nivou glavnih gradova, pa regije, pa i Evrope? Jer sad imamo jako loš javni gradski prevoz. Ja nisam toliki stručnjak i vidovit. Ono što mene interesuje, znači ona moja vizija i koja gledam sa svog aspekta, stvarno me interesuje te izjave i bombastične i tako dalje, da Sarajevo, ostalo to govorim, Sarajevo je glavni grad Bosne i Hercegovine i do sudnjeg dana će tako ostati. I da Sarajevo je treba biti primjer svim ostalim sredinama. Ovo što se trenutno radi nije primjer i po mom mišljenju, sad govorim kao diplomiran inženjer saobraćaja sa 30 godina iskustva u toj oblasti, da sam se pitao, čak sam se nametao ljudima da me pitaju, ali nisu me pitali. Iako sam davo, nisam ja pravio probleme. Ja možda u zadnje vrijeme pravim probleme, probleme pod navodnicima, ali dajem rješenja i koje smo dali prije 10 godina za javni prevoz na području Sarajeva. Davali smo rješenje kao struka. Nije nas poslušao tad, ni ti koji su tad imali nake vizionirske izjave takve kao što su danas, ni će ovi danas poslušati, a moguće sve da bude ovako kako planiraju. Ali evo kažem, daj Bože, ja bih volio da budem... Da pogrešim u svojim procjenama. Volio bi. Jer bi to podrazumijevalo da niste u pravu. Da nisam u pravu. Šta su rješenja? Tako, rješenja vi ona što trenutno sve tri zakona koje su donesena su po meni nepotrebna. Zato što ta oblast uređuje na području federacije i ono što je specifičnost grada Sarajeva, to je jedino šinski prevoz. Njega je trebalo posebno izdvojiti u red. Ne donositi ni zakon o javnom prevozu, ne donositi zakon o cestama kantona Sarajeva, ne donositi zakon o uređenju saobraćaja koji je prije, pa mislim, 4 godine i tad sam taj zakon rekao, čak sam malo tešku riječ, pravnu, da, ali ja ne bi sad iznosio, pošto nisam pravnik stručnjak, sam zakon o uređenju saobraćaja koji su sad promijenili, koji tad donese, nikad nije implementiran, nikad nije primijenjen u praksu, jer je bio... nemoguće ga ispoštovati. Zakon o uređenju saobraćaja juče, mislim da je nešto dorađen. 3 godine ili 4 godine taj stoji zakon, nikoga ne primjenjuje. Zato što je dao odrednice koje su čak, ne znam, preuzimali ulogu policije, tužilaštva i svašta nešto, ti nekakvi eksperti koji su tamo nešto odradili. Zakon o cestama kantona Sarajevo smatram, to sam rekao javno, čak ne bi i tu ne bi iskoristio. Mi smo imali direkciju. Za puteve kantona Sarajevo imamo je i imat ćemo je. Iako bude pameti, ostaće ona. Samo je treba proširiti njegov oblast. Sad govorim ono što sam govorio i što bi ja vidio. A možda će ovi biti u pravu i opet kažem, volio bi da su oni, ne ja. Oni sad donijeli zakon o cestama gdje će se ukida se direkcija kao operativno tijelo, formira se javno preduzeće sa nadzornim odbornim skupštima, direktorem, izvršnim direktorem i tako dalje. A čak je ovaj grad, građani iz Sarajeva su platili. Mislim da je to prije 6 godina, platili su kroz kredit EBRD-a 200.000, mislim da je taj projekat gdje bi se direkcija za puteve kantona osamostalila kao samostalno upravno tijelo, da funkcioniše daleko brže i efikasnije u odnosu na ovo što sad predviđa zakon o cestama. To je jedna stvar koju ćemo mi umrtviti u direkciju. I nije tačno da će to ubrzati eksproprivaciju. Mi smo u ovom zakonu o cestama ubacili federalni zakon o cestama koji dosta toga rješava. Ubacili smo zakon o građenju koji je također federalni propis. Ubacili smo zakon o eksproprivaciji koji smo također federalni propis. Pa čak ima i gore dalje. Znači, na taj način smo uzeli ovlasti od nekog većeg nivoa. To ne govorim s pravne strane, ne govorim da neće to ubrzati. Mislim da će usporiti ono što je struka rekla, da direkcija mora prerasti u direkciju za infrastrukturu grada Sarajeva, koju će uspojiti par firmi koje je trenutno javni ustanova koji, kao što je, kako zove, za izgradnju grada Sarajeva. Zavod za izgradnju Sarajeva, koji će bavi se svom infrastrukturom na području Sarajeva, biti efikasno tijelo koje će direktno odgovarati vladi ili vlasniku. Na ovaj način mislim da ćemo usporiti procese. Ovi su rekli da će ubrzati i pa eto, vidjet ćemo na kraju, susrećemo se vjerovatno nakon godinu dana ili dvije ili tri, pa ćemo razgovarati o tim ubrzanjima koje ćemo postati kroz. To je jedan zakon. Drugi zakon o javnom prevozu. Jest. Također smatram da
on neće riješiti i ove koji iznose pojedini ekspert ekonomske struke, tačno je da je preduzeće jedno koji vrši, a svakako i drugo preduzeće koje vrši prevoz, nisu u najboljoj situaciji. Da, jedno je u toliko lošoj situaciji da vjerovatno će imati debeli problem. I drugo preduzeće koje vrši javni prevoz ima problema sa javnim prevozom i to trebalo da se rješava na sasvim drugačiji način prije rekonstrukcijom, odnosno reorganizacijom javnog prevoza kompletno. Struka je rekla da bi najbolje tijelo koje bi moglo operativno upravljati na kantonu Sarajevo, direkcija za prevoz na kantonu Sarajevo, koje bi okupljala čitavu tarifnu zajednicu koje govorimo 4-5 studija prije ove studija neke koje su, i tu bi se rješavale probleme svih prevoznika, odnosno javnog prevoza. I to je struka rekla, da budemo ta direkcija koja bi se formirala za javni prevoz na području Sarajeva i usisala da li je on privatni, da li je to javni operater, usisala te operatere s tim da bi ta direkcija morala dati odgovor šta ćemo sa 200-300 miliona firmi koje smo usisali ili dugovanja koje ima drugom prema privatniku, koliko ima kanton zato što nije mu davala subvencije i dotacije kao u vidu prevoza. Ne znam kolike su cifre, znaju oni koji su trebali to ispoštovati. I na takav način napraviti operativno tijelo, kad se to napravi, onda krenuti ove projekte. Znači, tačno znaš, tako je, i pruge, i ono, nikad ne bi podržao, to stalno govorim, prugu za Hraznicu, to projekat je loš projekat, mislim da neće opravdati svoja sredstva i ono što će poboljšati. Tu ima jedan, učestvovao sam u dosta dokumenata, i modele elektromobilnosti je studija koja ima u Sarajevu, niko je ne zna da postoji, koja je rekla šta je to dobro za Vogošću, šta je to dobro za Hrasnicu u ovom trenutku, šta bi bilo održivo, šta bi bio održivi projekat i šta bi se to trebalo uraditi. A to je rečeno u toj studiji kad uporedite trolejbus koji ima samostalnost, ovo neko i govori, ali nemaš samostalnost infrastrukture. To je upoređeno sa tramvajem koji su trenutno trče grad i rečeno je da elektrobus je najisplativiji u tom segmentu i bit će nakon pete godine od nule da krenemo u tu infrastrukturu električnog busa. Međutim, ta studija nikad nije doživjela svoje nekakvu verifikaciju. Ne znam zašto je kriju. Taj koji kriju u Ministarstvu saobraćaja stoji i zašto se nije postupilo u toj priči prije svega odluke da donosimo kako ćemo krenuti u rekonstrukciju pravu javnog prevoza. Ja se nadam da će ovo sve pogriješiti u svojim procjenama i ocjenama i da će ovako stanje kako nam sad govore da će to imati kao gdje u Parizu, gdje ste rekli sad da će imati javni prevoz dosljedan kao negdje kao u metropolama. Ma nemate, da budemo načini. Hajte. Nemate ni jednu metropolu da je rešeno baš tako na onom, ali... Pa ne, ali bar kod nas je baš jedan nivo. Prljavi su nam bili, javni prevoz je bio spor. Ne, nije sporo da ne trebamo ništa raditi. Ali za ovih 300 miliona koji ćemo sad uložiti u javni prevoz, koji ćemo se zadužiti građane Sarajeva... Kod EBRD-a, tako je. Zadužiti građane, ko što ćemo se zadužiti sad, kaže, ko će vraćati kredit za Sarajevo-Beograd? Čovjek je rekao, pa građani Bosne i Hercegovine, što me pitate to? Znači, ovi novi 300 miliona, na oni zaduženi 300 miliona prethodnog preduzeća koje duguje 200-300, to će biti koliko cifra, ne znam, preko pola milijarda. I da hoćemo mi imati ono, znači ono što smo mi morali uraditi, to su ovi par stvari koje smo trebali napraviti i da postavimo to na zdrave noge, ne da sad registruje ministarstvo. Čuo sam bar taj podatak, ali treba provjeriti sad neke nove tramvaje što će nabaviti, registruje se na ministarstvo zato što će otići Gras u nekakav stečaj, zato što ne možemo u stečajnoj masi. Pa čiji je Gras? Gras je tamo negdje. Zato što smo, još šta mi žao, mislim moram ovo reći, razgovaram tim s ljudima koji rade trenutno u jednom preduzeću. Oni se vrlo loše osjećaju jer su prebacili smo teret na te ljude, radnike, da su oni krivi pod navodnim znacima. Za situaciju. Na situaciju i zato u toj situaciji mora žena vozač rješavati probleme što nije njen posao i ne smije ona to raditi. Govorimo o
kako se zove, džeparošu, toliko mi je, ako ste vjerovatno da, da, bio je nedavno slučaj. I ne treba to raditi vozačama, je bila ona žena ili muško, to treba raditi neke druge službe. Taj segment javnog prevoza mi moramo daleko više nega ocrnjivati kako ga ocrnjujemo, jer je on stvarno crn, govorim s aspekta građana i oni koji prevozi, i ono što bi se moralo uraditi. Mi sad radimo, evo vraćamo se na rekonstrukciju pruge, morala se uraditi, treba se uraditi. Da je pitanje bilo, znači moraju se pustiti, pošto je to će trajati projekat godinu, malo više. Više, tako je. A preuzime autobuse kompletan. Ono da je imalo malo razuma, trebalo se nabaviti kroz ovaj projekat 50, najmanje 50 novih električnih autobusa koji će na glavnu gradsku magistralu postaviti sa žutom trakom, odvojiti i ispoštovati one termine od 3 do 5 minuta polazaka, da građani obustavu tramvajskog koja će trajati godinu, što manje osjete, da je osjete oni koji trebaju da osjeti, ovi sa individualnim vozilom, kakav sam i ja, da ne amnestiram ni sebe, neka ja budem u nekakvom zagušenju velikom, ali neka ljudi idu normalno svojom trakom koja će biti i ekološkim čistim autobusom. To je prije svega trebalo ići na CNG, nove autobuse koje nabaviti za ovih 300 miliona ili 200, nemojte me sad, zna se velika cifra, i da se krene i da se na takav način obezbijedi kontinuitet javnog prevoza i da građani ne odustaju, stvarno će se desiti u prošloj godini, od ne znam, zadnjih 5-6 godina, većina nabavlja individualne vozila, većina će se naviknuti na taj individualni, i imat ćemo i sutra i problem kad uspostavimo da ljudi koriste individualne vozile, jer zato što smo tu crtu nekakvog stvari prema javnom prevozu zaboravili da pravimo promociju, ali ne možete promijeniti promociju koja nam je trenutno ovakav. I ne možemo mi birati stolice kad čekamo po pola sata na hladnoći autobus, trolejbus ili ili prevelike gužve onome, i da nam je to prioritet. Mislim da ovdje neko je trebao poredati prioritete i nadam se da opet govorim da neko će shvatiti te prioritete, da poreda na ovakav način, pa da možemo, i nije nam kasno i sad, da efikasno utrošimo ova sredstva, da ih trebamo utrošiti, trebamo, samo moramo računati da ta sredstva treba vraćati, da su to krediti, nisu gratis sredstva, i da ti projekti moraju itekako biti održivi i moraju puniti se od tog prevoza putnika na adekvatni način nego što je trenutno, i da razvijemo svijet kod građana za javni prevoz. Na ovakav način mislim da malo više lutamo. Nema. Ima li, profesore, nešto lijepo za kraj i za početak nove godine? Da. Ono što moramo shvatiti i to da ovaj će grad živiti i sa mnom i bez mene ili sa ovim kritikama i tako dalje, i ovaj grad živi i naživit će i mene, naživit će i ove i one. Naživio i mnoge. I naživio i mnoge, i tako da se mi puno, hajde da kažemo, možemo ovako nekako, i to je naša uloga, vas kao novinara, mene kao stručnjaka ili nekakve vlasnika, da onome, ali ovaj grad će ostati grad. Ali samo se sjetite, taj grad mi krojimo, mi ga gradimo. Sjetite se izjava prije 10 godina koliko je kranova bilo u stambenoj. Sad smo napravili propuste u stambenoj izgradnji, ne možemo ih rješavati. Ja kažem 12. transverzalu, 9. transverzalu, obustavili sjeverno, obustavili tako dalje. Sve smo na neki način zanemarili kroz ovo, čak i neke federalne projekte, ali nam stanogradnja tako niče, i sad ćemo mi novu transverzalu napraviti tim ljudima koji su na poljoprivrednom ili zelenim površinama. I to smo podržali, svi mi projekti kao građani podržali pod navodnicima, jer smo kranove podržali na stambenoj izgradnji, a nismo podržali da ta stambena izgradnja vozi za nekakvi... Da nam trebaju stanovi, trebaju nam, ali da li nam treba zagađenje ovoliko koliko je trenutno u gradu? Da li nam treba da od 60% javnog prevoza sad smo gotovo speli na 30% da se koristi javni prevoz? Da u tom javnom prevozu imate toliko ekološki nečistog javnog prevoza? I sve su to stvari koje mi trebamo, ali opet sve će to grad progutat, s tim da neke stvari koje radimo možda nisu, ne možda, nego sigurno nisu dobre.
Ne da bude možda, nego sigurno. Profesore, hvala vam za izdvojeno vrijeme, za špicu. Želimo vam svakako uspjeh na svim poljima. Evo, i ja bih voljela da niste u pravu, ali eto, hajmo vjerovat da će ipak nešto od onih nekih lijepih stvari se desiti za grad Sarajevo. Upravo, evo, iz razloga što ste rekli, manje više nije ni važno, ali grad će svakako živjeti i nadživjeti sve nas. Hvala vama na prilogu i mogućnosti da otvoreno govorimo o nekim problemima. Hvala puno. Poštovani gledaoci, sa nama je u proteklim minutama bio profesor dr. Osman Lindov sa Saobraćajnog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Blok marketinga, brzo smo na.